Poštovani gledalci, dobar vam dan. Pratite novosti, centralno informativnu emisiju Srpske televizije. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić ocijenio je da je osuđujuća presuda lideru građanske inicijative Srbije, demokratija, pravda, Oliveru Ivanoviću za ratne zločine donijeta da bi se opravdalo njegovo slanjanje sa političke scene na Kosovo i Metohiji i da bi se onemogućio da predvodi Srbi u pokrajini. To je pokušaj da se Srbi politički obezglave, a načina koji je to urađeno podsjeća na sječu Knezova 4. februara 1804. godine u kojoj su Turske dahje pobile većinu istaknutih Srba kako bi spriječile borbu za slobodu i pravdu, kazuje Nikolić i dodao da nikakva presuda ne može da legalizuje protjerivanje Srba koje bi dovelo do toga da se legalizuje otimanje dijela teritorije Srbije i srpskih vjekovnih ognjišta. Oliver Ivanović nije kriv ili je kriv samo zato što je Srbin, zaključio je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da presuda Oliveru Ivanoviću više liči na političku silu nego na sprovođenje prava i pravde. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je rekao povodom izricanja presude Oliveru Ivanoviću, u kojem je osuđeno u prvostepenom postupku na devet godina zatvora, da borba nije gotova. To, nažalost, više liče na političku silu nego na provođenje prava i pravde. Ono što možemo kao država da uradimo, da pomognemo i u tom pravnom smislu i Oliver Ivanović i njegove porodice to ćemo da uradimo. Kaže da je očigledno da je neko htio da učeni ustupke Albanskoj strani na Kosovu i Metohiji smatrajući da treba da dobiju nagrade zato što nisu ispunili ni slovo iz sporazuma od 25. augusta. To nam je nauk da treba još više da radimo i još snažnije da se borimo, rekao je Vučić. Povodom budućih pregovora sa Prištinom u Briselu, u svijetlu posljednjih događaja, Vučić je rekao da nije od onih koji lupaju šakomo sto i poručio da i najteže situacije moraju da se rešavaju razgovorom. Sve i najteže situacije moraju da se rešavaju razgovorom. Videli ste neke koji su govorili da na razgovor neće da dođu, a vidjet ćete ih na kraju da će ipak da dođu. Zato ne želim teške rečenice da izgovoram, ali kao što rekao, pomoći ćemo i Oliveru i njegove porodici, a i razumeli smo poruku svih onih koji su tu poruku želeli da nam pošelju. Mi ćemo se boriti za naše interese, za poštovanje i međunarodnog prava, za poštovanje domaćeg prava. Borit ćemo se za poštovanje sporazuma koje smo potpisali sa Prištinom u Briselu i tražit ćemo njihovo puno ispunjenje. Ja mislim da je to ne samo naše pravo, već i naše obaveze. Da li ćemo u svemu da uspemo? Neće biti lako, ali ostaje nam da se borimo. To je jedini način da se izborimo za naše nacionalne i državne interese. Ja drugi ne vidim. Vučić poručuje da politička sila ne smije da pobjedi pravo i pravdu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić kaže da nije normalno što pravosuđe javnost kosovske lidere koji su bili vođe terorističke OVK smatraju političarima, dok je Oliver Ivanović označen kao ratni zločinac. Vlastima takozvanog Kosova poručuje da će izbori biti održani na čitavoj teritoriji Srbije, uključujući naravno i Kosovo. Najprije treba reći da ima nešto trulo u kosovskom pravosuđu, kaza je Marko Đurđi gostujući u dnevniku RTS-a. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju ističe da presuda ne treba da bude posmatrana izolovana od ostalih dešavanja, jer šalje negativan signal Srbiji i srpskom narodu i predstavlja neku vrstu javnog poniženja. Došao je trenutak da našu politiku prilagodimo ponašanju drugih strana u dialogu. Nema dileme da stvari treba da se rešavaju dialogom, ali za stolom za kojim nešto čeka i Srbiju, a ne za stolom gdje se Srbiji samo ispostavljaju obaveze, a drugoj strani se ne ispostavljaju čak ni očekivanja da sprovodi ono na što se obavezala, rekao je Đurić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju dodaje da se srpska strana trudi da u javnosti nastupa što diplomatičnije i sa ciljem da ne diže tenzije, ali je naglasio da srpska delegacija i u tehničkom sastavu i kada je predvođena premijerom Aleksandrom Vučićem do kraja energično zastupa srpske interese, odnosno sprovođenje onog dijela sporozuma koji je u interesu Srbije tačnije formiranje zajednice srpskih opština. Izjavu kosovske ministarke za dijalog Edite Tahiri da srpski izbori neće biti sprovedeni na teritoriji Kosova, Đurić je prokomentarisao na šaljiv način. Gospodja Tahiri može sama da odluči da li hoće da učestvuje na izborima, da li da, kao i svaki drugi građani, na njima glasa ili ne, ali sasvim izvjesno je da ti izbori treba da budu i bit će sprovedeni na cijeloj teritoriji zemlje Srbije, zaključuje Đurić. Demokratska Crna Gora povukla je svog predstavnika iz rada radne grupe za pripremu feri slobodnih izbora. Iz demo se poručuju da su spremni da učestvuju u svim opozicijnim aktivnostima, uključujući proteste i eventualni bojkot parlamenta, ali isključivo na osnovama demokratskih pravila i ozbiljnosti u javnoj komunikaciji. Potpredsjednik vlade i zamjenik predsjednika DPS Duško Marković je ubiđen da će vlada dobiti povjerenje. Detaljnije o ovim temama u narednom prilogu. Demokratska Crna Gora povukla je svog predstavnika Nevena Gošovića iz radne grupe za pripremu feri slobodnih izbora. Razlog je, kako su objasnili, odbijanje predsjedavajućeg parlamentarnog dialoga za pripremu feri slobodnih izbora, Ranka Krivokapić je da se izjasni o zahtjevu demokrata da zakaže parlamentarni dialog na najvišem nivou, kako bi otvorili raspravo o formiranju prelazne vlade, odmah nakon završetka sjednice Skupštine Crne Gore i glasanja o povjerenju vladi. Demokratska Crna Gora neće učestvati u radu radne grupe sve dok predsjednici političkih subjekata koji imaju predstavnike u Skupštini Crne Gore nesjednu i započnu razgovor o prelaznoj vladi odnosno o obliku prelazne vlade koja će realizovati feri slobodne izbore u Crnoj Gori u 2016. godini istekli su u ovoj partiji. U slučaju da vlada političkom korupcijom obezbijedi većinu u parlamentu prilikom glasanja o povjerenju, opozicija treba da prekine učešću u radu radne grupe, ali da na sastanku lidera parlamentarnih partija ponudi jedinstvenu platformu sa zahtjevom za formiranje prelazne vlade poručeno je iz Demosa. Demos je spreman da učestvuje u svim opozicionim aktivnostima uključujući i proteste i eventualni bojkot parlamenta, ali isključivo na osnovama demokratskih pravila i ozbiljnosti u javnoj komunikaciji saopšteno je iz Demosa. S druge strane potpred Predsjednik vlade i zamjenik predsjednika DPS-a Duško Marković kazao je da 25. janara očekuje je pozitivan epilog, da vlada dobije povjerenje u parlamentu zbog svih rezultata koje je ostvarilo u svom mandatu. On je negirao da se DPS-a pozitivno dogovori o podršci vladi. Poručuje da je osnovno opredeljenje da se pokrene pitanje povjerenja vladi političko odgovornost, jer su legitimitet vlade dovodili u pitanje i opozicija i SDP. Zatvorenik američkog vojnog zatvora na Kubi, porijeklom iz Jemena, koji se sumnječio da je bio trener bombaša Osama Bin Laden u Afganistanu, prebačen je u Crnogoru kako bi započeo novi život. Vlada Crne Gore se oglasila sa opštenjem povodom ove situacije tvrdeći da to čine iz humanih razloga. Drugi bivši robijaš, najozloglašeniji cinkaroš iz tog istog zatvora, porijeklom iz Egipta, prebačen je u Bosnu. Crna Gora je prihvatila učešće u humanitarnom programu pomoći povodom zatvaranja baze Guantanamo, saopštila je crnogorska vlada. Dva zatvorska transfera su se dogodile u srijedu rano ujutru, dok se očekuje da posljednji transfer zatvornika desi se tokom ovog mjeseca. Abdul Aziz Abdullah Ali El Saudi, koji je u američkom zatvoru prvo više od 13 godina, prvi je zatvorenik koji je u Crnu Goru transportovan iz Guantanama. On je osumnjičen da je bio trener bombašima Osame Bin Ladena u Afganistanu, a prilikom transfera obrazloženo je da je od 2010. godine predstavljao za prijetnu posad i da je od svojih branilaca uvijek tražio mogućnost da nastavi obrazovanje. Pentagon objavio da je Saudija poslad u Crnu Goru kako bi započeo novi život. Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević kaže da je ministarstvo nosila s tog projekta i da je ministarstvo unutrašnjih poslova imalo samo jednu aktivnost povodom toga. Crna Gora je samo jedna od europskih zemalja koja učestvuje u tom projektu, rekao je Konjević koji nije otkrio i koja je aktivnost posrijedio. Prema pisanju lista Guardian, oslobađanje zatvornika predstavlja napredak kao ostvarenju cilja predsjednika Baracka Obame, a to je zatvaranje zatvora u kojem se trenutno nalazi 91 zatvornik u odnosu na 2003. godinu kada je bilo skoro 680 zatvornika. Posjećamo, od 2002. godine u pomorskoj bazi nalazio se i vojni zatvor Guantanamo Bay koji je bio logor za lica osumnječena da protivzakonito pomažu islamske teroriste te zarobljanici iz Afganistana i kasnije Iraka januara 2009. godine predsjednik Barack Obama je potpisao nalog koji se raspušta zatvor. Sanitarni inspektori krajem prošle godine prilikom kontrole bezvjednosti plastičnih igračaka kod pet su pronašli hemikaliju ftalat iznad propisanog nivoa koji je rizičan pozdravlja djeteta, zbog čega su igračke povučene sa tržišta, kazali su iz PR službe uprave za inspekcijske poslove Crne Gore. Inače, vtalati se dodaju plastici da bi postala mobilna, odnosno da bi bila mekša. Ova hemikalija može štetno da utiče i na plodnost i plod, remeti rad hormonskog sistema, a može da izazove i alergije. Kako su navjeli iz uprave, koncentracije veće od dozvoljene ove hemikalije pronađene u plastičnoj lutki maša, setu plastičnih pataka, muzičkoj lutki, plastičnoj lutki Diverziti Fashion i gumenoj igrački Bubbles Toys s porijeklom iz Kine. Zastupnik i potpracnik Manjinske samostalne demokratske srpske stranke u Hrvatskoj, Milorad Pupovac, je obraćajući se mandataru Tihomeru Oreškoviću na sjednici sabora rekao da ta stranka nema predrasuda, već veliki interes da vlada uspije, te da žele u tome i da pomognu, ali da bez inkluzija, bez uključenosti, bez ozbiljnog poziva na saradnju, to nije moguće. Pupovac je mandataru zamjerio to što u njegovom programu nema pitanja povratka izbjeglih, ani obnove kao i manjinskih prava nema ničega. Bilo bi nedopustivo da usvijemo program, a da nemamo elemenata ljudskih i manjinskih prava kao sastavnog dila ove vlade. Na evo je on i dodao da kada bi toga bilo, onda bi i pitanja pojedinih ministara bila puno manje predmet pažnje nego što su sada. Pod predsjednik SDSS i predsjednik Srpskog nacionalnog vijeća kaže da je s pažnjom pratio prezentaciju programa te da pošto je činjenicu da je sve usmjereno na ekonomsku tematiku, ali je dodao da svi prisutni dobro znaju da mjere nije moguće sprovesti ukoliko država za njih nije pripremljena. Mi moramo stvoriti duh tolerancije u društvu jer je duh netolerancije u posljednje tri godine i su više snažan. Zato nije dobro da u Ministarstvu kulture, u Ministarstvu prosvjete nemamo ni jedne riječi o kulturi tolerancije, nemamo ni jedne riječi o stvaralaštvu. Nacionalni identitet je važan, ali nije dovoljen, kazao je Pupovac i rekao da je lijepo čuti poziv na zajedništvo, ali da je nednakost takoja uništava. On je također naveo u Saboru da ta stranka ne traži od budućeg ministra kulture Zlatka Hasan Begoviće da promijeni što je sada govorio, ali da bi se zbog takvih izjava i Franjo Tuđman okrenuo u grobu. Budući ministar kulture Zlatko Hasan Begović, za koga kažu da je poštovalac ustaškog lidera Ante Pavelića, negi je antifašizam i Ustav Republike Hrvatske i oko kojeg se posljednjih dana lome koplja, pa čak i protestuje, izjavaju da stoji iza svake svoje do sada izgovorene riječi. Hasan Begović je, kako prenose mediji, član počasnog Blajburškog voda te saradnik različitih inicijativa za utvrđenje žrtava posle ratno-komunističkog posebno među muslimanima u Bosni i Hercegovini. Zlatko Hasanbegović je u više navrata posprno govorio i o ideologiji ljudskih prava, pokazujući za jednog građanina s akademskom titulom istoričara nevjerovatno neznanje o međunarodnom pravnom poredku i ključnoj tekovini naše civilizacije. Razočaran je, kaže, atmosferom lonca koja je stvorana njegovom kandidaturom. Sad zanimaju Hasanbegovićeve politike, kazuje Pupovac, je Pupovac, jer od njih zavisi hoće li Hrvatska dobiti ministarstvo kulture ili ministarstvo propagande i reakcije revizije istorije. Na redu su i vijesti sa međunarodne scene. Pripadnici Grčke i Turske obalske straže pronašli su kod Grčkih ostrava Farmakonisi i Kalolimno stila 44 izbjeglice, među kojima 20 rodjece, čiji su čamci danas potonuli na putu za Grčku, saopštili su zvaničnici. Šest osoba je poginula, tri su povrijeđene kada se avion srušio na autobus na jugu Brazila, saopštila je policija. Nesreće se dogodilo u blizini mjesta Londrina, u brazilskoj državi Parana, prenijeli su agencije. Najmanje petor učenika je ranjeno kada je bačena eksplozivna naprava na srednju školu u Djerbakiru, u većinski kurtskom gradu na jugu istoku Turske. Turski mediji navode da se sumnja da su napad izveli kurski ekstremisti. Napad se odigrao posljednjeg dana škole pred zimski raspus kada su učenicima diljene knjižice. Djerbakiru je uveden 24-očasovni policijski čas. Avion skandinavske kompanije SAS sa 72 osobe koji letio na liniji London-Stockholm preosmjeren je na Geterborg poslije prijetnje bobom, saopštila je policija. Evakuisani su putnici i članovi posade, a prijetnje je upućeno kontrole letanja dok se avion nalazio u vazduhu. Nekoliko desetina hiljada građana okupilo se na ulicama Groznog, glavnog grada Čečenije, kako bi iskazalo svoju podršku predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu i lideru Čečanske Republike Ramzanu Kadirovu. Kako se očekuje na demonstracijama bi moglo da se okupi oko 700.000 ljudi. Ulicama Groznog hodaju predstavnici javnih organizacija i državnih tijela kao i studenti Čečenije i okolnih regiona. Hoćemo da iskažemo snažno protivljenje onima koji bacaju blato na zemlju, pozivaju na uvođenje sankcija Rusiji i pokušavaju da probude tenzije istako organiz organizator protesta i predsjednik Čečenskog savjeta Unije sindikata Husayn Soltagerijev. Demonstrati se zalažu za stabilan razvoj cijele zemlje i Čečenske republike, rekao je on, dodajući da učesnici protesta žele da pokažu svoju podršku Putinu i Kadirovu. Austrijske vlasti počele su primjenu novog sistema upravljanja na graničnom prelazu sa Slovenijom, Špilfeld, i ne puštaju se više u zemlju izbjeglice koje ne namjeravaju da podnesu zahtjev za dobijanje azila u Austriji ili Njemačkoj. Izbjeglicama se uzimaju otisci prstiju, registruju se i prevodioci utvrđuju podatke o porijeklu. Austrijska vojska je sa 200 vojnika prisutna na prelazu i pomaže policiju u sprovođenju potrebnih mjera. Do 6.000 izbjeglica može dnevno biti registrovano na prelazu Špilfeld, zahvaljujući novom sistemu upravljanja. Odluka Austrije da uvede ograničenje za prihvat izbjeglica je pobjeda razuma izjave mađarski premijer Viktor Orban. Orban je kazao da Evropa ne može da primi veliki broj izbjeglica bez ograničenja ili provjera. Sigurno je da kakve god planove migranti imali u vezi sa novim rutama od Evrope, to neće ići kroz Mađarsku, istako je on. Prema njegovim riječima već su počele pripreme za podizanje ograde na dilu Mađarsko-Rumunske granice. Orban je ponovo zaozeo stav protiv, kako je nazvao, briselizacije, navodeći da državama nije data opcija da same pronađu u rešenje za probleme. U Francuskoj će maradno stanje biti na snazi sve dok totalni globalni rat protiv islamske države ne bude gotov najavio je premijer te zemlje Manuel Valls. On je ucinio da izbjeglička kriza dovela Evropsku uniju u ozbiljan rizik. Valls istakao da je Francuska u ratu što, kako je objasnio, podrazumiva korišenje svih demokratskih sredstava pod vladavinom zakona radi zaštite francuskog naroda. Kapacitet Beogradske arene za finalni meč evropskog prvenstva u waterpolu biće povećan na 16.000 gledalaca, saopštio je organizacioni odbor takmičenja u Beogradu. Kako se navodi u saopštenju, na ovakvu odluku organizacioni odbor kontinentalnog šampionata i Evropska plivačka federacija odlučili su se zbog velikog interesovanja publike za finalni meč u kom se sastaju Srbija i Crna Gora. Selektor waterpola reprezentacije Srbije Dejan Savić rekao je da očekuje veliku borbu protiv Crne Gore u finalu evropskog prvenstva i našlo se da će obje selekcije u Combank areni igrati na domaćem terenu. Finale evropskog prvenstva između Srbije i Crne Gore igra se sutra od 17 sati 45 minuta. I ove godine ljubitelji klizanja u Austriji imaće prilike da po 21. put zaredom Uživaju u ovom zimskom sportu na prostoru ispred gradske kuće u Bečum. Na površini od okupno 8000 kvadratnih metara i mladi i oni malo stariji imaju prilike da sa manje ili više elegancije klizaju po zaleđenoj površini na trgu ispred Bečke gradske kuće. Za one koji još ne stoje baš najsigurnije na svojim klizaljkama, posebno za djecu, obezbjeđena je posebna ledena površina na kojoj mogu besplatno da vježbaju svakog dana od 9 časova do 16 časova, kao i vikendom preko cijelog dana. Za odmor i pauzu predviđeni su brojni kiosci sa pićem i poslasticama svake vrste. Prethodnih godina Bečki ladeni san u prosjeku je posjetilo preko 700.000 posjetilaca. Zvanično otvaranje je bilo i u četvrtak 21. januara kada je ulaz bio besplatan. Klizalište je otvoreno do 6. marta svakog dana od 9 do 22 časa. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promenjiva obločno zduže sunčane intervale. Jutro će biti veoma hladno, u kontinentalnim predjelima umjeren i jak mraz se očekuje. Vjetar, uglavnom sjevernih smjerova, slab da umjeren, u jutarnjim satima na jugoistoku je moguće kratkotrajno i pojačan. Jutarnja temperatura za sjutar u Crnoj Gori kreteće se od minus 19 do 1 stepen, dnevna od minus 3 do 10 stepeni. U glavnom gradu Crne Gore je pretežno sunčano vrijeme uz slab dumjeran razvoj oblačnosti. Vjetar će biti slab dumjeran, uglavnom sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura za podgoricu sjutra oko minus 3 stepena, maksimalna dnevna do 7 stepeni. Pratili ste novosti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnje. Ostanite uz nas.